بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Uz Allahovu pomoć, evo došli smo i do naše četvrte sedmice u kojem imamo opće predavanje. Ko će nam kazati šta smo mi dogovorili u prethodnom općem predavanju? Ne akida i fik. Samo temu. Bilo je slijeđenje sunneta. Slijeđenje sunneta, tavara i rada. Znači, o sunnetu, vrstama sunneta, šta po pitanju sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem treba da slijedimo, šta ne moramo, nego bi bilo lijepo i tako dalje. Pa smo spominjali čak i jednu vrstu sunneta koju čovjek ne mora da slijedi. Niti je farz, niti je po pitanju fika, znači sunnet da se slijedi, da je poželjno. Međutim, neki ashabi su zbog velike ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme slijedili te radnje. Pa ćemo zbog toga danas govoriti o ljubavi prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme. Naime, kažu učenjaci, ovo možemo uzeti kao jedno pravilo, da uglavnom ljudi zavole nekoga od ljudi zbog jednog od tri razloga. Uglavnom. Prvi razlog je zbog čega nekoga zavoliš je zbog njegovog lijepog izgleda. Izgled. Znači, neko ti se svidi sa vanjske strane i zavoliš ga zbog toga. Lijep ti. I to je poznato, ali tako uglavnom se to dešava uglavnom između suprotnih spolova, znači muško, žensko, i čovjek ako hoće da se ženi, pa pogleda djevojku, pa mu se svidi, pa onda ide dalje i ne smijete, ali tako, i onda je oženi ako se uspio dogovoriti. I žena isto tako, mada žene znaju nekad gledati, jel tako, i neke druge stvari kod muškaraca, ali ono što je općenito je da čovjek zavoli nekoga po pitanju izgleda. Dobro, kažu učenjaci također da je to većina. Većina zbog čega neko nekog zavoli spada pod ovo prvo. Dobro. Drugi razlog je zbog čega nekoga zavolimo je zbog lijepog ponašanja. Lijepo ponašanje. To je ono što mi nazivamo, kako? Ahlak. Ahlak. Znači, neko se lijepo ponaša, lijepo se ophodi prema nama, lijep bonton ima pri sebi, pa bez obzira čak može da Allah sačuva biti malo ružnog izgleda, ali subhanala, lijepo, lijepo ophođenje, lijepo, fino, osmihni se kad priča s tobom, okreni ti se, jel tako? Sjećam se, o tom govorili jedne prilike, pa kad se selam i s tobom, pa se lijepo poselami, pa ti se osmihni, okreni ti se, kako je to poslanik sa srbom radio, tako, okreni ti se svojim prednjim dijelom tijela, znači, kad te poselami, kad se rukuje s tobom, pa te lijepo ispita, a ne ono ko što se neki ljudi, neki muslimani selame i ovako dođe. Selam aleikum, okrene se tebi. Čovjek je ne vidi ni kosi, on ovako je. Ili onaj što ima dadne ovako, četiri prsta ovako dadne ovako ti. Čovječ je nešto ti bilo ruci, subhanalo, daj muškarci smo, da uzmi ruku, poselami se lijepo, osmehni se. Ili kad neko ulazi pa kažemo, nemo se, ili bujru, hajde brate uđi, pa da to bude malo i srca, znači lijepo ponašanje. Pa čovjek kad tako postupi, ma ne možeš da ga ne zavoliš, da ti ne bude drag srcu. Zbog čega? Zbog toga što se lijepo ponaša. A kada pogledaš, ah ja, rabbi, kad će se ovaj ženiti? Nije ni malo da kažemo lijepo. Iako je Allah Jelšanu tako mu dao. I on se s njime pomirio i alhamdulillah. Među ashabima se spominje, nećemo se spominjati imena, znači među ashabima se spominje gdje su bili neki manje lijepog izgleda. Da ne kažemo ono drugo. Allah Jelšanu tako stvorio čovjeka. I to je za njega iskušenje. Znači, drugi način ili razlog zbog čega nekoga zavolimo je lijepo ponašanje. I treći, a to je... Vjera način. Ne. Vjera. Mi smo muslimani. Vjera, jel? Mi smo muslimani, hađa. Dobročinstvo. Dobročinstvo. Šta se tu podrazumijeva? Znači, kada ti je čovjek neki pomogao u životu, posebno ukoliko se desila neka važna situacija, pa čovjek kaže, evo, ja ću ti pripomoći. Ili si bio negdje u nekakvom šlipcu, u nekakvoj krizi,
Pa čovjek stane uz tebe. Iskušenje neko veće se desilo. Pa čovjek stane uz tebe i kaže, ne, ti si na pravom putu, ti si mu'min, ti si musliman, ti si pošten, ti si dobar. Ako si naravno, pa stane iza tebe i dadne ti podršku. Pa niti je taj čovjek lijepo izgleda, na primjer, niti se Bog zna nešto posebno lijepo ponaša, nema on nekakve te manire lijepog ponašanja, ali kupio te tim dobročinstvom, dao ti je nešto važno, pomogao ti je nešto važno u životu, kao na primjer, evo recimo na primjer, pomogao ti djetetu da se upiše na fakultet, u školu, na mjestima gdje je to jako teško, ili na neki fakultet, recimo u arapske zemlje gdje je teško se predat dokumente, ili recimo hoće čovjek na Oxford, na Harvard, haj kako ćeš predat papire, nikako ne možeš, jel tako da te prihvati, nego neko ti pripomogne i kaže ja ću to u razlog toga što ti zaslužuješ to, ali nemaš načina da dođeš do tamo i čovjek ti pomogne, zamisli koji je to uspjeh, za onoga ko smatra da mu je to uspjeh. Ili čovjek nema posla pa ga zaposliš na fin, legalan, normalan način i tako dalje, pa ti čovjek bude zahvalan zbog toga. A da ne kažem nešto manje. Pogotovo ako se desi nekome iskušenja, pa čovjek stane u tebe u tom kritičnom periodu kad čovjek već počne da se gubi, osim ako je pravi mu'min. A i pravi mu'mini znaju nekad malo da insan ko insan, a dođe čovjek pa ti, znači, što kaže šutu ba'luhu ba'l, znači jedan drugog, znači, potpomognu, pa stane uz tebe, pa ti pripomogne i ostaneš na pravom putu. Sjećam se primjera Ahmed ibn Hanbala. Komu je pomogao kad je bio u zatvor? Pijanica, alkoholičar. Kaže mu jedne prilike, kaže, o Ahmede, kaže, ustraj na pravom putu, kaže, nemoj da te taj bić to što ćeš dobiti sad na Allahom Dželšanu putu, kaže, ja toliko i toliko sam pio alkohola, toliko sam bićeva dobio, kaže, po svom tijelu. I opet se nisam okanio, kaže, a ti na pravom putu, ti imam umeta, ustraj. Kaže on poslije, subhanallah, kaže, pa sam se prisjetio riječi, kaže, u pijanici, kaže, džahila nekog, razumiješ, kaže, pa me to pomoglo. Pa vidimo kako dobročinstvo može da bude razlog zbog čega nekoga da zavoli. E sad, ukoliko samo malo bolje analiziramo ova tri razloga, možemo primijetiti da jedan čovjek zaslužuje da se voli zbog sve tri razloga. A to je svakako naslov naše lekcije, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kao posljednji Allahov poslanik. Bez sumnje da je bio lijepog izgleda, o tome postoje knjige napisane. Da, posebno knjige koje se zovu, recimo, Šemail Muhammedije od imama Tirmidije, rahimahullahu ta'ala, znači gdje govori tačno, mislim da nije prevedena ta knjiga, znači svojstva poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegovo morala i njegova vanjština, kakva su bila ramena, kakva su bili oči, kakve su bili čelo, kakva je bila kosa, do koje visine i tako dalje, znači sve komplet njegovo tijelo, koje je tijelo ličilo na koga i tako dalje, od ashaba radijallahu anhu. Dakle, o tome govore te knjige Šemail, znači o izgledu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje se uočilo znači da je bio jako lijepog izgleda. Što se tiče lijepog ponašanja, Allah uzvišeni pohvalio ponašanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegov ahlak, i kaže وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. Ti si zaista na najvišem stepenu morala, najljepše se ponašaš. Koji ćeš reći u pohvalu, subhanom. A što se tiče dobročinstva, to je jasno. Znači, čovjek koji te izvukao iz tame na svjetlost, čovjek koji mase ljudi, znači, izlači iz puta koji vodi prema džehennemu, stramputice, znači, mnogi pute vodi prema džehennemu i on kaže, vodi vamo, ovo je pravi put. Znači, ihdi nas siratal mustaqim, uputi nas na pravi put, ovo je pravi put. Jedini on vodi do dženneta, sve ostalo su stramputice. To je taj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji nas je spasio od tih stramputica i puteva koji vodi u vatru da nas Allah dželešanu sačuva. Pa je on zaslužio da se voli više nego svi ostali drugi ljudi. I čovjek će jedino ispravno vjerovati, a to moramo dobro razumjeti, ne samo čuti, samo i isključivo, samo će ispravno vjerovati ukoliko mu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme bude dražiji od svega što ima, pa čak i od samog sebe. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu,
hadisu Enesa radijallahu anhu koji bilježi imam Buhari i Muslim, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Kaže, neće neko od vas potpuno vjerovati sve dok mu ja ne budem draži od njegovog djeteta, od njegovog oca, znam što oca koji te napravio, subhanallah, od nas je džmein, i od svih ostalih ljudi. I jedne prilike je došao Omer radijallahu anhu, a znam li tako ko je on bio, po pitanju imana i vjerovanja, i kaže, o Allahu poslaniče, ja te zaista volim više od svega na svijetu, osim od samog sebe, nekako sam sebe najviše volim, koji svaki insan. Kaže, ne Omere, sve dok ja ne budem draži i od samog sebe. I Omer zastade malo. Znači, to je ta ljubav, ljubav, prirodna ljubav, gdje voliš sam sebe. Jel' tako normalna stvar da čovjek sam sebe voli? To je prirodna ljubav, ne treba se tjerat na to. Ali ima ona druga ljubav, gdje ti sebe natjeraš da zavoliš nekoga. Kaže Omer, Allahu poslaniče, od ovog trenutka, od sad, te volim više od svakog na svijetu, pa čak i od samog sebe. Znači, Omer radijallahu anhu je uspio da svoju dušu, svoje srce, svoje te porive koje se nalaze u njemu, koje mi ovako ne vidimo, da ih natjera da zavoli poslanika sallallahu alejhi ve sellem više nego bilo koga drugog, pa čak i više nego samog sebe. E to je ono što su ashabi vodili računa po pitanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mnogobrojni su primjeri po pitanju toga. I zato mi sad nećemo spominjati ništa od toga u smislu nekakvih velikih, ogromnih primjera, zato što smo to prošli put govorili, o tome da je čovjek obavezan da slijedi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da je to jedini put kako da dođe do dženeta, kako da se vrati na ono mjesto odakle je njegov pra otac izašao, njegova pra majka, govorimo o Ademu alejhi selam i njegovoj supruzi Havi. Zato kažem, nećemo spominjati neke velike primjere, ogromne, koji uglavnom ste ih čuli i uglavnom to je nešto veliko. Međutim, spominjat ćemo nešto malo suptilnije, nešto malo osjećajnije, negdje gdje su se ashabi, a oni su nam jako važni, tome smo više puta kazali da je važno kako su oni razumjeli sunnet. Recimo, kako su natjerali svoje ukuse ili okuse da zavoli nešto što nisu do tada voljeli. Recimo, spominje se vjerodostojni predaj od Enesa radijallahu anhu, kaže, pošto on bio sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, poslanika sallallahu alejhi ve sellem pozvao jedan krojač na ručak ili na večeru, kaže, pa sam ja krenuo sa njim. I došli smo, kaže, kod njega i kaže, primakio nam je obrok, ili tako, kaže, to je bio hljeb, bila neka čorba, kaže, u kojem je bio komad nekako, nešto kao suhog mesa, i bila je, kaže, povrće je slično tikvici. I kaže, vidio sam poslanika, kaže Enes, pa ste on gleda kako poslanik se sam jedi, nije ono da se priča, nije ono da svako nešto, nego i gleda u njega i prati. I prenosi svojim generacijama, tabinima, jer on ovo govori tabinima. I kaže, vidio sam poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, je te tebe u duba. Znači, ovako izabira i traži one tikvice da jedi. I kaže, tako mi je Allah od tog dana, kaže, ja sam, kaže, zavolio, kaže, tikvice od tog dana. Vidio poslanik sallallahu alejhi ve selleme jede i od tog dana, znači, on svoj okus, on svoj nešto što je tu prirodnost nekakva, znači, ili voliš paradajz ili ga ne voliš, ili, ne znam, ima ljudi, ne vole lubenicu. Znači, povraća čovjek ne može lubenice smisliti, neko na paradajz, neko na nešto drugo. Ali tikvica, Enes radijallahu anhu vidio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem to voli i da to onako traži po tanjiru, ili tako da izvadi iz onej čorbe, kaže, od tog dana ja volim tikvicu, radijallahu anhu. Pa vidimo, znači, kako, na koji način je on shvatio subhanallah sunnet. Kažem, ne govorimo o tome kako treba klanjati, kako treba postiti, kako treba zekija davati. Tu su ogromni primjeri, to kad bismo pričali, na kraju krajeva, o tome pričamo iz predmeta akide i fik, jel tako? Kad bismo o tome sve pričali, to Allah zna kad bi se završilo. Međutim, meni je cilj samo da osjetimo da je ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme nešto malo više od onoga što mi zaista smatramo. A druga stvar, zbog čega je to važno? Ne može čovjek ispravno vjerovati bez ljubavi, prave ljubavi prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ne može čovjek doći do dženeta nikako bez njega. I zato po pitanju toga mi ćemo imati jedan poseban ders, ako Bog da, iz akide, po pitanju imaju
učenjaci su spomenuli uslove kako da čovjek ispravno vjeruje i da voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se spominje da čovjek prvi uslov je ili znak te neke ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je da čovjek vjeruje u sve ono što je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sve, ama baš sve. Jer on ne govori po svom nahođenju, nego samo onako kako mu je objavljeno. Jedne prilike Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu je pisao sve što je poslanik sa osam govorio, sve. Pa su ga tu ashabi ukorili, pojedini kažu, zar pišeš sve od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, a on je čovjek, kaže, i govori i kad je u srdžbi, i kad je radostan, i u zadovoljstvu, čovjek. Pa je prestao pisat, Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu. Pa je tu došlo do poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kazao mu, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, piši, kaže, jer i odavde iz ovih usta, kaže, ne izlazi ništa osim hak, osim istina. Pa je onda nastavio pisati. Znači, sve ono što je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da moramo vjerovati. Drugo, da se pokorimo onome što je naredio. Treći, da se klonimo onoga što je zabranio. I četvrto, da se obožava Allah dželešanu samo kako ga je on obožavao. Ko on? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Samo kako on obožavao. I nikako drugačije. To su uslovi ili šartovi vjerovanja u poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, o kojima ćemo mi govoriti u posebnom predavanju, ali je zgodno i važno ovdje spomenuti u vezi ove teme, kako bi samo imali na umu. Dobro. Kažu zato učenjaci, imamo jedno pravilo, a to je, shodno tome koliko poznaješ svoga poslanika, toliko ćeš ga voljeti. U suprotnom, onoliko koliko budeš sam sebi uskratio znanje o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, toliko ćeš smanjiti ljubav svoju prema njemu, a to je samo na tvoju štetu. Tako glasi otprilike pravilo. Šta hoću da kažem? Znači, kako da nekoga voliš, a ti ništa ne znaš o njemu? Pa to je nemoguće. Znači, voliš nešto apstraktno, ono, uživaš u tome ljubav. Ma ne može, to je nemoguće. To je čak i na dunjalku. Moraš nešto da poznaješ o tom čovjeku. A pravilo je, što više poznaješ poslanika sallallahu alejhi ve selleme, više ćeš ga voljeti. Kod nas to nekad i nije baš tako. Sve što više čovjek upoznaš, sve ti bude gore gazni. Ali po pitanju poslanika sallallahu alejhi ve selleme, to je isključivo pravilo. Allah dželešanu spojio je ljubav i pokornost prema njemu sa pokornošću Allahu dželešanu. Pa kaže Allah dželešanu: "Men yuti'ir rasul faqad ata'a Allah." Kaže, ko se bude pokorio poslaniku, takav se pokorio i Allah. Znači, čovjek kad uradi nešto što je uradio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, naredio, zabranio i tako dalje, kao da je Allahu se pokorio. Pa je to dokaz onome malo prije što smo kazali, da čovjek ne može bez poslanika sallallahu alejhi ve selleme ući u džennet. Što se tiče ashaba, oni su detaljno, uglavnom, opisali poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Detaljno, tačno, spomenuo sam knjigu Šemail Muhammedije i mnoge druge koje su spomenuli svojstva poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako on izgledao. Do te mjere koliko je sjedih dlaka u bradimo. I koliko je imao, znači, ne znam ja, široka ramena, koliko je imao, kako je imao tijelo. Znači, to su velike jasne stvari. To znači da su ga jako mnogo pratili, sallallahu alejhi ve selleme. Dok postoje ashabi, među kojima je Abdurrahman ibn Auf, a među kojima je Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, za njega i za neke još ashabe se spominje, kaže, kada bi im rekli da opišu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ne bi to bio u stanju. Zbog čega? Zbog velikog straha, poštovanja i ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, ne bi dizali glave. Znači, oni bi spustili glave kad su na dersu ovako neki od ashaba i nisu bili u stanju, znači, da zapamti lik poslanika sallallahu alejhi ve selleme onako kako to dolikuje čovjeku takvom, poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Iz velikog, kaže, straha, poštovanja i ljubavi prema njemu ne bi dizali svoje glave. Što ukazuje svakako na veliku ljubav. Savit el-Bunani, rahmetullahi alejhi, kaže, kada bi sreo Enesa radijallahu anhu, ashaba, jedan od mlađih ashaba, je li tako?
Kaže, kad bi ga sreo, kaže, poljubio bi njegovu ruku. Pa su se ljudi malo i začudili. Tako, kakav je to običaj da ti dođeš da poljubiš čovjek ruku? Kaže, Savjet el-Kunani, ova ruka se rukovala sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, rukom. Iz te ljubavi prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, znači što je se rukovao on sa Enesom, znači Enesom ruku poljubio, jer Savjet el-Kunani nije dostigao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znači ne spada u ashabe. Pa nije imao taj šeref, nije imao tu počast da vidi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a to je počast koju je Allah dželešanu odabrao samo za određenu skupinu ljudi, a oni se nazivaju ashabi. I ashab ne može čovjek biti osim da je vidio bar jednom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. A tabin, ko je tabin? Tabin je generacija posle ashaba. Tabin je generacija posle ashaba koji su bar jedno ashaba vidjeli. A nisu vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A kako se zovu ljudi koji su živjeli za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Muslimani i umrli kao muslimani nisu vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Trebalo da su ashabi, ali po definiciji ashaba je da je bar jedno, to je najblaže rečeno, najblaža definicija, da je bar jednom sreo poslanika sasa, to je ashab. I da je povjerovao. Naravno, bio kao musliman, sreo ga i preselio kao musliman. Nije učinio riddet, znači nije se odmetno. Zovu se muhadramini. Evo ovdje ćemo napisati. Muhadramini. To su ljudi koji nisu ashabi, znači, živjeli za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nisu ga uspjeli sresti ni jednom. Bilo da je razlog, recimo, kao što je se dešavalo da su krenuli prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da prime islam i da se preseli u Medinu i da ga posjete i slično tome, međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na ahiret i nisu uspjeli. Dobro. Ashabi su na jedan čudan način iskazivali ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se jedna žena iz plemena Benu Dirar. Zamislite, nije prenešeno još ni kako se zove, a pogledajte šta je, kako je ona postupila. Bitka na Uhudu kad se završavala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, bio je ranjen, znači zub su mu izbili, čelo mu prosjekli, usnuo, preko lica mu je krv tekla i ashabi su tada izgubili 70 šehida, ali tako, među njima i Hamza radijallahu anhu, veliki ashab i borac i junak, ali Allah dželešanu dao da preseli kao šehidi. I znači jedna teška pojava, vraćaju se ashabi, znači oni koji su ostali živi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, ali sa Uhuda na Medini, to je sad, jel tako, u Medini, ali prije Uhuda je bio van Medine, za vrijeme poslanika sad se smatrao unutar Medini. Međutim, tad nije bio. I vraćaju se i dolaze do jedne žene i kažu, majko, kaže, ti Allah dželešanu olakša, smiruju je, govore joj i kaže, ashabiki, kažu, preselio ti je babo, rahmetullahi. Kaže, a šta je sa Allahom poslanikom? Pa kaže, Allah poslanik je dobro, rijedo, alhamdulillah. I on joj opet, preselio ti je suprug na Allahom putu. Kaže, a šta je sa Allahom i poslanikom opet ona? Subhanallah, pogledajte vi, niša Allah, znači najbliži njeni. Kaže, on je u rijedu i opet oni joj kažu, preselio ti je brat na Allahom putu. Preselio kao šehid. Kaže, šta je sa Allahom i poslanikom? Ne osvrće se na ove najbližije. Subhanallah, čudan primjer. Žene koje ne znamo ni ime, osim da je iz plemena Benu Dirar, ali gospodarite, kako zna kako se ona zove i ko je ona? I pogledajte što je uradila. Koja je to ljubav prema poslaniku? Sada sam je nešto što da nije vjerodostojna predaja, rekli bi ovaj od nekog iz nekog žutog čitaba izvadio nekakve predaje pa nam priča. Ali vjerodostojna prenešena, subhanallah. Kaže, ja se ne mogu smiriti dok ga ne vidim, ja moram da vidim poslanika. Sada sam. On ne osvrćuje se na svoje najbliži. Kaže, pokažite mi. I dođe, kaže, do poslanika, sada sam je Allahu poslanika, kako se upri. Znači, kad je vidjela da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobro, onda ona kaže kullu musibetin ba'daka jalal. Kaže, svaki musibet, svaka nedaća je nakon što vidim da si ti u hajru, dobro, Allahu poslaniće, nema problema, mala, sitna, sitnica, ništa to nije. Znači sve ovo što sam ja izgubila, ove najbliže svoje muške, jel tako? Nema veze, hajr, svakako da je žena žalila i za njima, ali se može pritrpiti kad ti znaš da ti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u redu i kad je on dobro.
Subhana. Pa je tu na jedan način iskazana ljubav koja je nevjerovatna. Pred smrt poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, dan ili dva, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, izlazi na minber i kaže, ashabi se sakupili u džami, kaže, o ljudi, ukoliko bilo ko ima bilo šta da sam učinio nešto loše, da ima nešto da se razmirimo, daj da se razmirimo na ovome danu prije nego što dođe dan obračuna. Daj da se sad obračunamo. Ima li iko išta? Zamislite, pun sad ovako mjesto, džamija, puna sahaba, najbolji ljudi na svijetu. Svi pogijeli glave. Radi Allah. Ima li ko da se obračunamo, kaže, na ovome danu prije nego što dođe obračun? Nikom ništa. Poslanik sada samo na minberu. Kad jedan čovjek ispred mešćida? Kaže, ja Allahu poslaniče. Svi se ashabi ukočiši. Poslanik se sam presmrt. Dan ili dva presmrt. Vidjela se, već je bio bolestan. Znači, temperature su i ranije bile. Pa nije izlazio tako u džamiju, poznati događaj. Znači, nije to standardna neka situacija. Sad neko da kaže, ja Allahu poslaniče, hoću da se s tobom obračunam. Ashabi se pokočiše svi. Pogledaš šta bi kad ide, prilazi čovjek. Kaže, priđi. I kaže, priđi on. Kad poslanik sa osaleme ugleda, kaže, pa zar ti ovu kaše? Kaše ili Muhsin, radi Allah, ashab. Pa zar ti, zar nisam dobio za tebe, kaže, da uđeš u džennet bez polaganja računa i bez kazni? I ti si od njih. U kaše, kaže, otkud ti to? Ustade Alija, radi Allah, kaže, Allah poslaniče, da ja ću izvršiti, kaže, obračun. Ja ću to riješiti. Kaže, ne. Na meni obračun, kaže poslanik sa Usade Abbas, poslanik sa svema Amidža, kaže Allahu poslaniče, dozvoli mi da ja učinim, da ja se obračunam, da ja, znači, mu vratim ako nešto bilo. Ne misli da se boli, nego da ja vratim taj dug, ako ne znaju oni čemu se radi. Ne, kaže Allahu poslanik sa svema, ja ću to riješiti. Priđi, kaže, šta je bilo? Govori, kaže u kaše, radi Allahu anhu, kaže Allahu poslaniče, kad je počela bitka tog i tog dana, ti si mene štapom, kaže, dirnuo, kaže, ovako, gurnuo si me vamo da se posafamo lijepo. Ja hoću da ti vratim to. Ashabi gledaju, ja rabbi, šta je ovo? Nevjerovatan događaj, to se vezi, ashabima ne dešava, znači nešto nije normalno, van kontrole, subhanallah. Oni se pokomešaši, kaže poslanik, ne, kaže, priđi. I priđe, kaže, dodajte mi štap. Uze štap u kaše, poslanik sa vasaleme uze, ovaj dio, znači mahsara se zove između kuka i pupka, i zadiže ovako ovaj svoj dio da bude golo, sallallahu alejhi ve sellem, i ukaže, uze ovako štap i jednom ovako zatrije se, i drugi put zatrije se, svi gledaju, treći put zatrije se ovako štap da zamahne i stavi štap iza leđa i približi svoje usne na tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poljubi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sad se svi iznenače, šta sad bi, kaže Allahu poslaniče, vidim o čemu se radi, vidim da je pred kraj, eđel je tu negdje. I kako sam tad pretekao sve ashabe, u onom trenutku kad sam tražio, učini da ja budem, kaže, od njih, pa je poslanik sad sam kazao, znači, ovu kaše, molim Allah, da si ti si od njih. Znači, da uđu u džennet bez polaganja računa. Kako sam tad pretekao sve, tad bio prvi, želim i sad da budem prvi. I da kad prijeđeš, preseliš ovog svijeta, da posljednje što dodirneš od dunjaluka, od ljudi, da budu moje usne. Mene zadnjeg da dirneš, ja hoću to da budem. Radi Allah. I tako se subhanallah i desilo. Što nam ovaj primjer treba? Razmišljanje jednog ashaba, to nije bio Omer, to nije bio Ebu Bekr, pa da odmah kažemo, pa subhanala, pa to su najodabranija dvojica, pa hajde Alija, pa ovaj ashab, iako ima on svoje druge osobine, nije bio halifa, nije bio od tih nekih utjecajnih, kako je on razumijevao sunnet poslanika sa osam, kako je on volio poslanika sa osam, a kako mi sad volimo, znači kad dođe, kažeš bratu ili sestri, propis je takav, kaže, je li farz ili sunnet? Mora li se to obaviti ili se ne mora? Farz ili sunnet nije postojao za vrijeme poslanika sa osam, niti za vrijeme ashaba. To je poslije došlo da bi se pojasnilo mora li se ili se ne mora nešto obaviti. Znači, kako su oni razmišljali o poslaniku sa osam, da on postavi, da on poljubi poslanika sa osam u njegovo tijelo, da to bude zadnje što je dodirno, da on ima taj šeref, taj neki, tu neku počast, kao što je tad pretekao sve ashabe.
Pa vidimo znači kako su oni razumijevali sunnet, a kako mi danas. Negdje je zanuče. Aha, je vrime znam. Primjera je jako mnogo, ali eto, s obzirom da nas je vrijeme preteklo, da je vrijeme zanu, završit ćemo s ovim, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari, da se okoristimo od onoga što smo čuli, da pokušamo da u svoje srce unesemo nešto više od osjećaja po pitanju ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i da to nije čisto samo onako nekakav automatizam, nekakva forma, nego da čovjek treba lijepo da vodi poslanika sallallahu alejhi ve selleme onako kako su to učinili ashabi radijallahu anhum. Pomolim Allah dželešanu da nam pomogne u tome, a da nas sačuva od svakog zla. Sallallahu alejhi ve sellem ala nabina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ecmaîn.